e masă, îmi iau doar moare, îmi roșață în cop, udare la zmeză, ce trebuie, stai pe inima sigură. În care mă ajută să ia de mura, du-te să iasă în sus, nu eu, di-te-o pivă, vei, da-te-o pivă. Tu de-o pivă, unde mă ține vreo gușul, vei, ți iau dans în cop. Nema pivă, e un stoc cu zoe, sau? Una e fruvita. 2 litri, 63 din ăla, calitatea, nu știu, lep, sve. Dosadcem bej kopao, bre, malo vladovinu, bre. Ne znam te vi kako je to kad u vrstu uvatiš pa kad kopa dnjiva druga je 65 metra, a široka 43 metra, to kao futbolsko igralište, bre. Dobro, sve. Sad sam te oko džibrem od čketka, bro. Kad škrije sam dobio na poljoprivredni sajam, sad u Novi Sad smo išli. Išli smo Pera Mačak, Žika Pacov i ja. U kola sa kombi smo išli u svoj. Zamota? Išli smo bre u Novi Sad, kakve smo mašine vidjeti, kakvi traktori, i bre ludilo. Tam sam bio, dobio sam još neki hemijski, to meni treba motika, ne treba hemijski. Ja nisam bre službenik, ja sam radenik čovjek, ja radim bre da zaradim, da preradim u državu, a s druge strane ta država meni ništa ne daje. Čukri ovdje, čukri ovdje. Sve mora da platim. Čukri ovdje. I džubrivo, i sjeme, i oranje, i svjetlo spremiranje. I sve mora da platim. Bilo ti pa već. I na kraju šta da uberem? Ništa ne uberem u kraju. Kukuruz on jeftin. Nisi splati svinje da njegoješ i da ga držiš u koš. Ne znam šta da radiš. Dođi mi da pokojem sve i dođem u, ne znam ja, u Albaniju tamo. Da. Patient. U mrak. Iz mraka se javlja. Džavo. Ne moš proizvodati tam. Ma moš, se vidi. Ne, nego bre, tu si mogo zovca piti. Pa to kako čuvam uopće, ja ovo, nemo pobeli, di će deš, brodo vam bre, di će deš tam ljudim za toga posle.